Dejtonski sporazum nije ono što je potpisano prije 26 godina zbog njegovog narušavanja međunarodnim intervencijama i dovođenjem u oblik kakav je sada sa značajno umanjenim nadležnostima Republike Srpske, smatra lider DNS-a Nenad Nešić. Vidimo da mnoga ovlaštenja, mnoge institucije koje su bile na nivou Republike Srpske danas to nisu. I pored predstavnika međunarodne zajednice koji su krivi zašto je takva situacija, o veliku odgovornost nose i predstavnici srpskih političkih partija koji su dozvolili i koji su glasali da se određene nadležnosti prenose sa nivoa Republike Srpske na nivo BiH. Tako da smatram da smo mi došli u situaciju da umjesto slova Dejtona tumačimo duh Dejtona i da to nije dobro. Mislim da je najbolje rješenje ono rješenje koje jeste i potpisano prije 26 godina. Republika Srpska je svih ovih godina ostala vjerna principima ovog sporazuma, a to je mir, kaže Nenad Stevandić, dodajući da je isti godinama postepeno narušavan i sve na štetu Srpske. Republika Srpska zadržala i retoričku i funkcionalnu opredeljenost da se on poštuje i da on bude garancija naših ustavnih prava, koje su u skladu i sa Ustavom Republike Srpske i sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Dejtonski sporazum nije predvidio da bilo ko donosi zakone umjesto parlamenata. Dejtonski sporazum nije predvidio da kažemo, visoki predstavnici diskriminišu partije, ljude, lidere. Dejtonski sporazum je predvidio uvažavanje i saglasnost svih naroda i oba entiteta i mislim da Republika Srpska ostala vjerna tome i da je to jest garancija mira. Predsjednik SDS-a Mirko Šarović navodi da autonomija koja je stečena Dejtonom dovoljan je okvir za srpski narod u ovom trenutku, bez obzira što su sada neke od nadležnosti prenesene na nivou BiH. Šarović ističe da Republika Srpska uvijek treba da čuva sporazum, bez obzira na trenutne izazove i probleme. Branislav Borenović, lider PDP-a, ukazuje da je najvažnija činjenica da je ovaj sporazum verifikovao međunarodnu poziciju Srpske. Sa svim njenim, naravno, institucijama i da je na taj način se pokazalo da je, pored toga što je donio mir i neku vrstu stabilnosti, da je Dejtonskim mirovnim sporazumom verifikovana Republika Srpska kao trajna kategorija. I sve treba učiniti da ta ključna podloga na kojoj funkcioniše ova zemlja ostane i dalje prisutna, a to su Dejtonski principi na kojima funkcioniše i Republika Srpska i Bosna i Hercegovina. Darko Banjac, predsjednik Narodne partije Srpske, ističe da danas, nakon 26 godina, Srpska sebe brani jer su ciljevi Bošnjaka unitarna BiH bez entiteta. I oni hoće korak po korak, a to je da pod sredstvom dijela međunarodne zajednice njihovih predstavnika oduzimaju Republici Srpskoj nadležnost po nadležnost i da je sve odaje na kraju samo na Republika Srpska, dvije riječi. Mi imamo dva puta. Prvi i osnovni naš put jeste Republika Srpska u okviru državne zajednice Bosne i Hercegovine u skladu sa Dejtonskim sporazumom. Onako kako je potpisano. Ne onako kako je mijenjano silom prava, odnosno nametanjem od strane visokih predstavnika i raznoraznim pritiscima, sankcijama itd. A drugi put je da ta Bosna i Hercegovina, kakvu oni hoće, može funkcionisati samo na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, ali onda u tom slučaju u toj Bosni i Hercegovini ne može ostati Republika Srpska. Lider SPA Petar Đokić kaže da je sporazum uspostavio mir, trasirao stabilnost za život ljudi u BiH i to je formula za život na ovim prostorima. On je istakao da danas postoji problem odnosa i života u BiH, a napomenuo je da su na dejtonskim rješenjima radili veoma umni ljudi koji su našli mjeru kompromisa u kojoj niko nije bio pobjednik, ali niko nije bio ni poražen.